Večera sa vama, Devleta Brkić. Dobroveče, pratite Dnevnik 2 radio televizije Tuzlanskog kantona. Ovo su vijesti dana. Razorne poplave širom Evrope. Raste broj poginulih. Ako bude ovim intenzitetom padala, neće biti dobro. Bolja vojna saradnja i kontrola naoružanja pomogli bi da se umiri regija. Ne dozvoliti da to različiti političari koriste u neke svoje političke svrhe. Treba pustiti profesionalce da što više rade zajedno. Za 8 mjeseci tekuće godine izdato 6800 prekršajnih naloga zbog prekoračenja brzine na području Tuzlanskog kantona. Rezultati rada sa navedenim vozilama zadovoljavajući i da su u dobroj mjeri uticali na stanje iz oblasti bezbjednosti saobraćaja. Povećani iznosi za poticaj. Pčelarstvo u Tuzlanskom kantonu uvršteno u proizvodnje koje su od posebnog interesa za kanton. Za 2024. godinu vlada i ministarstvo Tuzlanskog kantona će izdvojiti preko 517.000 maraka. Sutra u Bosni pretežno oblačno vrijeme, većinom sa slabom kišom. U Hercegovini sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Zemlje Srednje i Istočne Evrope suočavaju se s velikim poplavama uzrokovanim ciklonom Boris. U Austriji je tokom spašavanja poginuo vatrogasac, a ljudi su se utopili u Poljskoj i Rumunjskoj. Nekoliko osoba je nestalo u Češkoj. Iz Austrije, Češke, Rumunije i Poljske stižu apokaliptični snimci. U rumunjskoj pokrajini Galati poplava je odnijela 4 života. Oštećeno je više od 5000 kuća. U Poljskoj, na granici sa Češkom, rijeka je u konstantnom porastu i sve bliže kućama. Kako bi se odbranili od vode, stanovnici sa vojskom postavljaju brane od vreća sa pijeskom. 100.000 ljudi na terenu je u Češkoj. 50.000 domaćinstava je bez struje. Obilne kiše dovele su do porasta rijeke Elbe, a Češka meteorološka služba izvijestila je o 170 mm padavina u prethodna 24 sata u najteže pogođenim regijama. Vodostaji nekih rijeka mogli bi izazvati poplave koje se dešavaju jednom u 100 godina, kazao je premijer Češke Petr Fiala. Deseci hiljada ljudi u Austriji ostali su bez struje, a mnogi su evakuisani iz svojih domova. Pokrajina oko Beča u Austriji proglašena je područjem katastrofe zbog neviđeno ekstremne situacije. Austrijske vlasti za hitne slučajeve proglasile su 12 općina zonama katastrofe. I BH građani koji žive u ovoj zemlji suočavaju se sa problemima izazvanim prirodnom nesrećom, kaže Hure Mavdić iz udruženja BH građana Austrije. Razgovarao sam danas sa našim ljudima, BH građanima, poduzetnicima, privatnicima. Ljudi su, nažalost, već neki imaju određene probleme, potopljeni stanovi, kuće, pogoni i tako. Znači da je unutar, u okviru austrijskog stanovništva i naše stanovništvo, nažalost, zakačeno ovom elementarnom nepogodom. Vatrogasci su na terenu, a hitne službe se pripremaju za evakuaciju ljudi kao mjeru predostrožnosti, navodi Avdić. Večerašnja noć bi se trebala sačekati. Nadamo se da će kiša prestati da pada, jer ako bude ovim intenzitetom padala, neće biti dobro, toliko mogu da kažem. Nadamo se da neće biti poplava iz 2002. godine. Imajući u vidu da je Austrija po tom pitanju dosta disciplinovana i vatrogasne službe rade zaista svoj posao. Malo prije sam dobio informaciju da je na području Donje Austrije oko 1000 vatrogasnih službi sa 20.000 ljudi na terenu. Stanovnici Bosne i Hercegovine nemaju razloga za brigu kada su u pitanju velike količine padavine i poplave, navodi na svom Facebook profilu meteorolog Nedim Sladić. Za uzrok poplava u Europi navodi kontakt dvije zračne mase različitog porijekla i kontinuirani dotok vlage sa Crnog mora koji se neće u velikoj mjeri odraziti na našu zemlju. U Agenciji za vodno područje sliva rijeke Save navode da su na osnovu podataka kojima raspolažu i prognoznih modela u petak izvršili analizu za područje Bosne i Hercegovine koja nije pokazala ozbiljnije probleme za naše područje. Stanje tokom noći će biti analizirano sutra i ukoliko se pogorša, javnost će na vrijeme biti obavještena, kazali su nam u Agenciji. Tema današnje sesije Asocijacije nezavisnih intelektualaca Krug 99 bila je modernizacija vojske u regionu i stabilnost Bosne i Hercegovine. Naglašeno je da u situaciji kada agresivni političari svojom retorikom od prirode modernizacije vojske kreiraju utrku u naoružavanju, veća vojna saradnja u regiji te potenciranje kontrole naoružanja pomogli bi da se krene ka stabilizaciji situacije. Ova tema je odabrana zbog opasnih globalnih turbulencija i političkih previranja koja nisu samo retorička.
otvaramo mnoga pitanja koja se odnose na politički i sigurnosni položaj. Na sve njih ne možemo dati odgovor, rečeno je ovom prilikom. Ali će sama tema otvoriti probleme stvarno raspoloživih oružanih snaga Bosne i Hercegovine u savremenim okolnostima radi očuvanja mira i suvereniteta države Bosne i Hercegovine. Svjesne i programirane političke blokade antibosanskih snaga za punu funkcionalnost Ministarstva odbrane, funkcionalnost oružanih snaga i ukupnih materijalno-tehničkih sredstava u kontekstu regionalne opasnosti za mir moraju naći racionalan odgovor. Sa vojnom suradnjom može ublažiti sadašnja situacija tako što bi vojske u regiji sve češće zajedno vježbali. Međutim, ne dozvoliti da to različiti političari koriste u neke svoje političke svrhe. Treba pustiti profesionalce da što više rade zajedno, a političare pustiti po strani. Mi imamo puno političara u cijeloj regiji koji zagovaraju mir i stabilnost. Pa evo im šanse i prigode, neka zagovaraju veću međusobnu suradnju vojske u regiji, neka zagovaraju obnovu i suvremenavanje sporazumom o subregionalnoj kontroli naoružanja i stabilnost u regiji će biti veća. Sjedinjene Američke Države pripremaju veliki paket vojne pomoći Ukrajini. Detalje o ovoj pomoći će biti objavljeni do kraja septembra. Američki predsjednik Joe Biden planira iskoristiti svoje preostale mjesece u Bijeloj kući kako bi osigurao da je Ukrajina u najboljoj mogućoj poziciji da pobjedi u ratu s Rusijom, rekao je u subotu savjetnik za nacionalnu sigurnost Jake Sullivan, prenosi Anadolia. Obraćajući se video linkom na forumu u Kijevu, Sullivan je potvrdio da će se Biden sastati s ukrajinskim predsjednikom Volodimirom Zelenskim na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija u Njujorku kasnije ovog mjeseca. Sullivan je priznao kašnjenje u isporuci pomoći navodeći logističke izazove, a ne političko oklijevanje. Građani Sjedinjenih Američkih Država 5. novembra biraju novog predsjednika. Kandidat republikanaca je bivši predsjednik Donald Trump, dok za demokrate nastupa aktuelna potpredsjednica Kamala Harris. Bidenu mandat ističe u januaru iduće godine. Američki izbori i dalje okupiraju pažnju svjetske javnosti, što je i za očekivati, jer poredak stvari u najmoćnijoj državi svijeta utiče na prilike u mnogim zemljama. U satima nakon prvog ličnog sučeljavanja Kamale Harris i Donalda Trumpa, činilo se da su je politički komentatori i neslužbene ankete uglavnom proglasili pobjednicom večeri. Anketa CNN-a otkrila je da su gledaoci debate proglasili Harris pobjednicom rezultatom 63:37. Čak su se i stručnjaci u Fox Newsu, konzervativnoj TV mreži, složili da je nadmašila Trumpa. O ovoj temi govori naš redovni vanjsko-politički komentar nedjeljom. Prije neku noć ponovo se održala još jedna debata predsjedničkih kandidata u Sjedinjenim Američkim Državama i kao što se najavljivao i prije u prethodnim mojim izjavama, kampanja će biti vjerovatno najprljavija koju u zadnjih 50 godina smo mogli pratiti u Sjedinjenim Američkim Državama. Uprkos pokušajima dva odlična novinara koji su pokušavali i jednog i drugog kandidata usmjeriti na pitanja koja su interesantna za američkog građanina, oba kandidata, znači i kandidat Donald Trump i kandidatkinja Kamala Harris, su se više vremena posvetili unutar debate da na pogreden način pokažu jedno drugo. Ljudi koji se bave procjenama koje je dao bolji otklon tokom debate, malo je za nijansu je Kamala u prednosti od Trumpa, a Trump je, ja ga, eto koliko pratim na debatama, a on je dobar debater, ja ga nisam nikad vidio lošijeg. Šta je bilo u pitanju, da li je u pitanju nervoza, da li je u pitanju zadnja istraživanja javnog mnijenja koja pokazuju da mu je Kamala Harris puše u vrat u procentima, sad je to došlo na 2% razlike, a ima dovoljno vremena da se ti procenti pomjere. Inače, u izbornim procesima, ako dođete na mjesec dana do izbora i ako imate 2-1% razlike, tada će rezultati biti jako neizvjesni i ta 2-3% uvijek se mogu preskočiti. Pred nama će biti još planirani četiri debate do izbora. Nadam se, kao i svi mi koji pratimo
kampanju u Sjedinjenim Američkim Državama, da ćemo nekad nešto čuti i o Balkanu, a možda i o Bosni i Hercegovini, šta ovo dvoje kandidata će raditi u narednom mandatu vezano za nas. Uprava policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona polovinom 2022. godine formirala jedinicu za saobraćaj. Rezultat njihovog rada do sada se pokazao veoma zadovoljavajućim, posebno rad takozvanih presretača, koji su prema riječima nadležnih u dobroj mjeri uticali na stanje bezbjednosti u saobraćaju, pa je tako za 8 mjeseci tekuće godine izdato 6800 prekršajnih naloga zbog prekoračenja brzine. Šta su još zabilježili zna Avdo Mešanović. U svom punom kapacitetu jedinica za saobraćaj uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona počela je raditi od 1. novembra 2022. godine. Od tada pa do danas redovno su prisutni na putevima u Tuzlanskom kantonu. Javnosti su posebno zanimljivi takozvani presretači uz pomoć kojih se vrši evidentiranje saobraćajnih prekršaja. Podsjećamo, radi se o vozilima na kojima je instaliran uređaj za nadzor i kontrolu učesnika u saobraćaju Ekin Patrol G2, koji posjeduje radarski uređaj i 9 nadzornih kamera koje snimaju u obuhvatu 360 stepeni. Rezultati rada sa navedenim vozilama zadovoljavajući i da su u dobroj mjeri uticali na stanje iz oblasti bezbjednosti saobraćaja. Mi možemo istaći da smo u proteklom periodu 2024. godine, odnosno za prvih 8 mjeseci, ukupno izdala za prekoračenje dozvoljene brzine kretanja 6800 prekršajnih naloga. Presretač je znatno opremljeniji u odnosu na klasične radarske sisteme, a osim evidentiranja prekoračenja brzine u oba smjera kretanja vozila, kako nam pojašnjava Zukić, uz instaliran video nadzor bilježi se svi ostali prekršaji poput korištenja mobitela, nepropisnog parkiranja, nekorištenja sigurnosnog pojasa i ostalih. Osim toga, jedinica za saobraćaj odnedavno posjeduje video nadzorni sistem koji je instaliran u policijskim automobilima. Navedena vozila ima takozvani video nadzorni sistem Provision, koji omogućava kontrolu rada, znači cjelokupna kontrola rada policijskih službenika se snima. I pored toga, što je otvara jednu širu sliku i transparentnost prema učesnicima i u saobraćaju i ostalim građanima, policijski službenik sa navedenim uređajem je također za dokumentuje određenu vrstu prekršaja, koristeći video nadzorni sistem, nepropisna parkiranja, pretežno autobuskim taksi stajalištima u urbanim sredinama, prolaska kroz crveno svjetlo, nepropuštanje pješaka, odnosno obaveza vozača prema pješacima, predstavljanje na zabranjenim mjestima itd. Zukić dodaje da zabrinjava podatak da je i pored pojačanih svakodnevnih aktivnosti službenika u posljednje vrijeme porastao broj vozača koji upravljaju vozilima pod dejstvom alkohola. U prvih 8 mjeseci na nivou uprave policije 2900 vozača zatečeno da upravlja pod utjecajem alkohola, što predstavlja povećanje za nekih 278 vozača odnosno na prethodnu godinu. Ono što ističemo, znači pojačane su aktivnosti, ali taj trend, nažalost, se ne smanjuje. Da, uprko sankcijama. Uprko sankcijama, evo, istakli bi da je na nivou uprave policije 532 vozača prvi 8 mjeseci zadržano u službenim prostorima do otrežnjenja zbog količine alkohola preko 1,5 gram po kilogramu u organizmu ili koji su odbili alkotestiranje, a sama jedinica za saobraćaj je 128 lica zadržala u službenim prostorijama. Pojačane su aktivnosti, ističe Zukić, na sankcionisanju onih koji upravljaju vozilom bez položenog vozačkog ispita. A sama jedinica za saobraćaj je zadokumentovala 264 vozača su zatečena u saobraćaju da upravljaju bez položenog vozačkog ispita. Pored pojačane aktivnosti u oblasti kontrole alkoholisanosti, neregistrovanih vozila, vožnja bez položenog vozačkog ispita, vožnja pod zaštitnom mjerom i korištenje mobitela u toku vožnje, koji je jedan od bitnih faktora nastanka saobraćaja nezgode. Tako da je na novu upravu policije te su povećane aktivnosti, bolji su rezultati u protekli 8 mjeseci, preko 3300 vozača je zatečeno da upravlja koristi mobitel u toku vožnje. Jedinica saobraćaja je preko 1000 prekršajnih naloga izdala u tom segmentu. Također, na području Tuzlanskog kantona u proteklom periodu su postavljene i u rad puštene ANPR kamere. 20 visoko sofisticiranih kamera, odnosno sistema za optičko snimanje, otkrivaće neregistrovana vozila u saobraćaju, a bilježit će i sve druge zanimljive događaje iz oblasti kriminaliteta. One registruju sve registarske tablice, se pohranjuju u bazu koji prođu na navedenoj lokaciji. Time pomaže u dobroj mjeri pomaže upravi policije u rasvjetljavanju određenih krivičnih djela i drugih bezbjednosno interesantnih događaja.
Još bi istakli da policijski službenici, upravi policije su posjeduju i tablete koji su mobilni u službenim vozilima, koji su povezani sa sistemom SPARTA, tako da policijski službenici imaju mogućnost da na terenu vrše provjere za vlasnike vozila koji upravljaju. Uprava policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona i dalje će nastaviti sa aktivnostima koji direktno utiču na povećanje sigurnosti u saobraćaju. Apeluju na vozače da se pridržavaju pravila i propisa kako bismo svi bili sigurni na cestama. 1. avgusta počela je nova pčelarska godina. Već u startu opterećena je nezapamćenom sušom, koja zahtjeva ranu prehranu i zaštitu pčela. Ali pčelari Tuzlanskog kantona ne brinu i ove godine povećani su iznosi za poticaje, a pčelarstvo je uvršteno u proizvodnje koje su od posebnog interesa za kanton. Nastavljen je rast poticaja za poljoprivredu u budžetu Tuzlanskog kantona i ove godine. Naročito je to uočljivo kada se naprave poređenja sredstava koja su poljoprivrednicima, pa tako i pčelarima, bila na raspolaganju prije nekoliko godina. Mi smo 2018. godine imali manje od 20.000 maraka poticaja na svim nivoima iz vlade Tuzlanskog kantona, odnosno ministarstva. Evo, vidjeli ste ovaj podatak da za 2024. godinu vlada i ministarstvo Tuzlanskog kantona će izdvojiti preko 517.000 maraka za poticaje i zaštitu, znači zdravstvenu zaštitu pčelnjeg fonda. Veliko smo razumijevanje imali u vladi i Skupštini Tuzlanskog kantona kako bi se izdvojila dodatna sredstva za pčelare ove godine, kaže predsjednik Kantonalnog saveza pčelara. Pa je vlada, odnosno Skupština Tuzlanskog kantona, morala donijeti novi zakon i time omogućiti pčelarima, mljekarima i proizvođačima pilećeg mesa novi zakon po kojima su ove tri grane stavljene kao grane od značaja poljoprivredne grane od značaja za Tuzlanski kanton. A šta je to omogućeno programom poticaja za pčelare ove godine? Mi ćemo ove godine dobiti 15 maraka po košnici, rekao sam, a i 10 maraka po košnici za zdravstvenu zaštitu i očuvanje pčelnjeg fonda. Ta iznos je negde oko 312.000 maraka i ukupan iznos, rekao sam malo prije, bit će negde oko 517.000 maraka na nivou kantona. Ove poticaje imaju pčelari sa pčelinjim fondom od 15 do 19 košnica. Oni sa većim brojem društava poticaje ostvaruju na federalnom nivou vlasti. Ove godine ćemo imati 470 pčelara koji će sredstva i sa poticaje povlačiti sa nivoa federacije. Mi smo 2,5 puta povećali broj pčelara i košnica koje će sredstva povlačiti sa nivoa federacije. Tako je prošle godine u Tuzlanskom kantonu sa federalnog nivoa povučeno 270.000 konvertibilnih maraka, dok će taj iznos ove godine dostići 350.000. Pretpostavke su da će sa oba nivoa vlasti pčelari dobiti blizu 1.000.000 maraka, što su lijepe vijesti, uzimajući u obzir činjenicu da je nova pčelarska godina počela nezapamćenom sušom, što zahtjeva dodatnu prehranu i zaštitu pčela. Nova pedagoška godina počela je i u najmlađoj predškolskoj ustanovi Tuzlanskog kantona u Čeliću. Na početku godine upisano je 48 djece u dvije mješovite grupe, ali je lista zainteresovanih mnogo veća. Zbog toga će se, doznajemo, uskoro pristupiti proširenju zgrade obdaništa. Za realizaciju projekta potrebno je izdvojiti 126.000 maraka. Na pragu smo jeseni, a u obdaništu u Čeliću procvjetale su visibabe. U novu pedagošku godinu u najmlađoj predškolskoj ustanovi Tuzlanskog kantona upisano je 48 djece. Djeca su podijeljena u dvije mješovite grupe. Prva grupa je od djeca od 6 mjeseci do 3 godine života, a druga grupa je od 3 godine do 6 godina. Dani su izuzetno zabavni, djeca vrlo rado uče. Ovo su djeca koja se prvi put nalaze u kolektivu. U kolektivi i drugi mališani. Lista zainteresovanih prilično je duga, ali prostorni kapaciteti su
trenutno ograničavajući faktor. Imamo potražnje negdje preko 100 djece i mi smo već prije 4-5 mjeseci krenuli aktivnosti oko proširenja vrtića i uradili smo projekate za proširenje vrtića i očekujemo ovo dana finansijska sredstva što od kantona, što od federacije. Iskreno se nadamo da ćemo tokom proljeća ljeta sljedeće godine završiti kapacitet proširenja vrtića i da ćemo minimalno još neki 35 djece moći primiti u vrtić ako bude narednoj školskoj, to jest pedagoškoj godini. Budući da se uz zgradu vrtića veže prostor bivše veterinarske stanice koja je u vlasništvu općine, ideju će biti moguće realizirati. Unutrašnje uređenje tog prostora povećat će kapacitet obdaništa. Projektom se predviđa da će za to biti potrebno izdvojiti 126.000 konvertibilnih maraka, zbog čega u općini očekuju pomoć sa viših nivoa vlasti. Generalna skupština Ujedinjenih naroda 2007. godine proglasila je 15. septembar Međunarodnim danom demokratije, pozivajući svoje članice i ostale regionalne, vladine i nevladine organizacije da obilježe ovaj dan. Tada je potvrđen stav da je demokratija univerzalna vrijednost, zasnovana na slobodnoj volji naroda, da odredi svoj politički, ekonomski, kulturni i društveni sistem i u potpunosti učestvuju u svim aspektima života. Od 120 država u kojima se vrši mjerenje demokratičnosti, Bosna i Hercegovina se nalazi oko 100. mjesta. U organizaciji Udruženja traktorista i poljoprivrednika u mjesnoj zajednici Malešić je organizovana treća traktorijada. Ove godine su u vrijeme traktorijade svi putevi vodili prema Malešićima, gdje se okupilo par hiljada posjetitelja i preko 300 traktorista. Od jutra su se počeli okupljati traktoristi u centru Malešića, odakle je krenula velika kolona traktora prema Opankovom brdu. Organizatori traktorijade prezadovoljni odzivom i ukupnom atmosferom na traktorijadi. Na lokaciji gdje se održavala traktorijada na Opankovom brdu za potrebe traktorijade lovačka sekcija Malešić je stavila na raspolaganje lovačku kuću. Vlasnici okolnih parcela su ustupili njive za smotru i takmičenje traktora. Ma bilo je to pravo narodno veselje. Traktoriste su pratili čuvene zurle i bubanj, pa potom i čuveni zabavljači na ovakvim manifestacijama. Ovo je naša treća traktorijada koju nismo očekivali u ovakvom broju. Jesmo se pripremali za jedan dio, ali ovoliko nešto u manifestaciju, pa nismo se pripremali. Zahvalio bih se svim građanima naše mjesne zajednice Maleši koji su nas u ovakvom velikom broju podržali, a i druge mjesne zajednice i mjesne zajednice sa kantona cijeloga. Jel? Prezadovoljni smo sa ozivom, sad idemo da ispunimo mi što je danas, znači da ugostimo te sve ljude, da ih podržimo i da im dajemo što ljepši dan danas da im bude. Organizatori su se potrudili da za goste pripreme i ukusni vojnički grah. Na ovoj traktorijadi moj zadatak je da pripremim kuhanje. Zamolilo me udruženje traktorista Malešići. Tu sam došao da pripremim vojnički grah. Pripremamo 300 porcija graha. Nadamo se da će biti više gostiju. Tako da ovdje je prelijepo. Ovo sam naučio od moje rahmetli majke da pripremam grah i već duži niz godina pripremam za društvo svoje, za lovce, za prijatelje i evo i tako i danas smo ovdje da pripremimo 300 porcija graha. Još jedno prelijepo druženje, dobra organizacija i puno ljudi traktorijadu na Opankovom brdu afirmišu i organizatore obavezuju da naredne godine budu još bolji. Oni će to sigurno i biti. Naredne minute rezervisane su za sportske aktuelnosti. Hvala vam za pažnju i povjerenje. Ugodno večer uz naš program. Dnevnik je završen.